Opštinsko takmičenje u atletici održat će se u Asincu na gradskom stadionu Napretka. Takmičit će se učenici od 5. do 8. razreda i učenici srednjih škola u više disciplina, i muško i žensko, i učešće su uzele sve škole na teritoriji opštine Alisinca. Svaka škola će imati predstavnika u ponekoj od disciplina. Takmičenje će se održati sutra od 9 časova i nadamo se negde do 3 sata da ćemo završiti i proglasiti pobednike. U subotu imamo opštinsko takmičenje u tenisu, održat će se u osnovnoj školi Snežnjivka i Stole u Trnjanu i tu će biti prisutni učenici iz škola Ljupče Nikolić, Vožd, Žitkovačke škole i škole u Trnjanu. Početak tenisa je u 15 časova, završava 7 sati.